Hercegovine, delegacije grada Trebinja. Svakako sa posebnom naznakom moram pozdraviti naše drage goste iz opštine Bačka Palanka, također i naše goste iz opštine Brod, a svakako sa posebnim zadovoljstvom pozdravljam i poslanike u Narodnoj skupštini Republike Srpske, gospodina Dunića, gospodina Vukanovića, gospodina Skoku, gospodina Taminđu. Također moram posebno pozdraviti i gospodina predsjednika Srpske demokratske stranke, gospodina Mirka Šarovića i Valeriju Vlatić. I svakako sa posebnim akcentom pozdrav našim dragim rumunskim privrednicima koji su tu sa nama, a u međuvremenu nas je pridružio načelnik istočne Inđije, tako da je ovo i zajedno posebno pozdrav. Evo, ja sam načelnik ove opštine 9 mjeseci i možda je pravi trenutak da kažem šta smo to uradili u ovom periodu i šta planiramo uraditi u narednom periodu. Svakako, stalno sam pričao i prije izborne kampanje i u izbornoj kampanji, pričam sada, a sigurno ću pričati u budućnosti, da je ključ svega ekonomija. Ekonomija i otvaranje novih radnih mjesta. Svjestan sam da je to sigurno i najteži zadatak koji je pred svima nama. Ono što može lokalna zajednica Rubinje da uradi jeste da smo, evo, da privučemo neke investitore, ponudili industrijsku halu od 4.500 kvadratnih metara i bez potencijalnom investitoru na korištenje bez ikakvih nadoknada, a njegov je jedini uslov da zaposli tu halu 25-30 radnika i da samo ispunjava obaveze prema radnicima. To je ono što smo ponudili i moram priznati da je bilo odjeka da razgovaramo među vremenu sa 2-3 ozbiljne investitora i nadam se da ćemo u narednom periodu zaključiti predugovor. Svakako da smo uspjeli stupiti u kontakt sa gospodinom Rodolfom Draškovićem. Njemu smo, on je kupio ovaj jedan ruševni objekat u centru grada u Glavnoj ulici. Napravljen je projekat gdje će biti u prizemlju tog objekta će biti slatka kuća sa mlijekom. Na spratu će biti apartmani i to nadam se da će uskoro biti završen. To je svakako jedan i dodatni potencijal Rubinja u pravcu turizma i mislim da smo tu dosta da kasnimo i da nam je tu jedna dobra šansa. Svakako da smo se okrenuli našim ljudima u dijaspori i da imamo već rezultate i već imamo ljude koji su kupili u Rubinju, koji su Rubinci, otišli su dijaspori, ali su našli bolje snage da ovdje kupi i da krene sa svojim biznisom. Ja sam svjestan da nije ekonomija jedina i da svakako mora pratiti druge segmente javnog života i društveni, i kulturni, i sportski. Mi smo po tom pitanju aktivirali smo Srpsko prosvjetno kulturno društvo prosvjeta i ja sada mogu već našim zvijenicima i gostima obećati da će do kraja godine biti štampan ponovo Rubinski glas. Svakako smo se aktivirali i svjedoci ste da smo ovo ljeto imali konačnu bazenu Rubinu. Uspjeli smo nakon 8-9 godina da stupimo u kontakt sa vlasnikom bazena i da napravimo jedno zajedničko rješenje, da aktiviramo taj bazen, da bude i ljeto živo opet u Rubinu. Svakako da radimo i na pitanju infrastrukture. Mi smo već imali dovoljno aktivnosti po pitanju asfaltiranja puteva, održavanja seoskih lokalnih puteva. Do kraja godine ćemo asfaltirati i ulice u Pucanjama i u Teparuši. I to je nešto što stoji ispred nas i svakako nećemo zapostaviti. Ja ono što još moram da kažem da i sport ne može ljubiti bez sporta i neće ni moći. Mi po tom pitanju smo aktivni. Znate svi da odbojkaški klub Ljubinje se nalazi u Premier Ligi i mi izdvajamo značajna sredstva, ali evo i danas smo organizovali jedan donatorski ručak za odbojkaški klub Ljubinje i ovim putem se javno zahvaljujem
svim našim gostima koji će učestvovati na tom donatorskom društvu. Svakako da nam je u planu da sljedeće godine i uradimo rekonstrukciju sportskog terena i za kluba. Mislimo da napravimo jedan savremeni sportski objekat gdje će moći svi sportski kolektivi Ljubinja da učestvuju, da to ne bude samo za mali fudbal, nego za teren i za odbojku i za tenis i za košarku. A isto tako moram da kažem da ćemo to završiti u narednoj godini, to mogu sada reći da povećamo. Ono što svakako moram reći jeste da smo mi nastavili saradnju i sarađujemo i sa međunarodnim organizacijama i donatorima. Svakako moram ovog puta pomenuti i UNDP, gdje smo kroz projekat mjesnih zajednica prošli 5 mjesnih zajednica u Ljubinju sa učešćem i u financijskom i u tehničkom smislu, a gdje ćemo mi kao lokalna zajednica učestvovati sa sredstvima 50%, a UNDP sa 50% razlih se u iznosima nekih 35.000 u mjesnoj zajednici. Svakako, da tu moram pomenuti i njemačku nevladinu organizaciju HELP, koja je zajedno opet sa nama dopne, uspjeli smo napraviti proći projekat gdje će 25 poljoprivrednih domaćinstava dobiti grant sredstva u iznosu od 4.000 maraka za svoju mehanizaciju. Svakako moramo pomenuti da smo imali kontakte u međuvremenu i sa ambasadom Norveške. Ambasador Norveške je dolazio ovdje, bio u posjeti i obećao da će dovesti određene investitore. To se neki dan i ostvarilo, gdje imamo najavu za početak oktobra da će Norveški ambasador dovesti ovdje određene investitore iz Norveške kojima ćemo mi ponuditi naše potencijale i nadamo se da ćemo nešto i realiti. Svakako da sam ja svjestan i problema koji su pred nama, pred malom lokalnom zajednicom kao što je opština Ljubinja. Svakako da je tu najozbiljniji problem očuvanja doma zdravlja i očuvanja srednje škole. Vi znate da zdravstvo čitave Republike Srpske u problemima, ali čini mi se da je to najizraženije u ovako mali lokalnim zajednicama. Konkurs za prijem doktora u domu zdravlja u Ljubinju je stalno otvoren. Neće niko da se javi. Mi kao lokalna zajednica smo uradili to što smo mogli, a to je da smo doktorima dali bonus u iznosu od 500 maraka na platu. Dali smo doktorima i smještaj koji je plaća opština Ljubinja. Ja moram priznati da smo tu naišli na razumijevanje od Ministarstva zdravlja, gospodina Šeranića, i evo ja vam se ovim putem javno zahvaljujem, jer je on taj koji je omogućio da dom zdravlja Ljubinja dobio doktora za neki naredni period, ali je to kratko trajno. Bojim se da će se rješavati za godinu ili dvije. I to je ovog puta, moram isto tako pomenuti, to je jedan od rijetkih ministara sa kojim sam uspio razgovarati u ovom proteklom periodu. I evo ja na kraju, ali moram reći ne najmanje bitno, nego naprotiv, moram pomenuti ovog puta i našeg oca Sašu Kojovića, kome se moramo zahvaliti za njegovu entuzijazam, njegovu volju, a normalno u saradnji sa nama ljubincima, vjernima, da imamo onako prelijep hram, crkvu, Presvete Gorice rođenja koju smo adaptirali, koja je prelijep objekat. Ja još mogu sam da kažem i da čestitam slavu grada i da poželim svima nama da živimo u zdravlju, da idemo ka pomirenju, ka slozi, ka ljubavi i da u zdravlju proslavimo i današnji praznik. Hvala vam još jednom i nastavljamo litiju ka hramu rođenja Isusa Hrista, a onda se vraćamo na ručak koji je organizovan u hotelu.